Zahvaljujem, uvaženi gospodine predsjedniče, poštovane koleginice i kolege, uvaženi ministre Sekuloviću. Prava adresa za ovo pitanje bi bila zapravo vlada u cjelini. Međutim, s obzirom da se i vi bavite ovim i sličnim pitanjima sa institucionalnog aspekta i s obzirom da koordinirate radom ministarstva koje je, pored ostalog, prema uredbi, organizaciji i načinu rada državne uprave, se bavi poslovima koji se, pored ostalog, odnose i na pripremu i predlaganje propisa u vezi sa sprečavanjem korupcije, postavio sam pitanje koje veoma iz perioda bivše vlasti tišti sve građane Crne Gore i gotovo sve slojeve našeg društva. Pitanje glasi, da li ministarstvo čijim radom koordinirate, kao i vlada u cjelini, planiraju da institucionalnim putem preispitaju pravnu osnovanost odluka i rješenja stambenih komisija o rješavanju stambenih potreba funkcionera, te da li se preduzimaju aktivnosti na planu obrazovanja i početka rada radnog tijela koje je predviđeno članom 16 zakona u budžetu Crne Gore za 2021. godinu. Svjedoci smo da je gotovo cjelokupna javnost Crne Gore dodjele stanova i stambenih kredita javnim funkcionerima doživljavala ne samo kao protivpravne, nego i kao nepravične. Međutim, u javnom diskursu se ovo pitanje uglavnom svodilo na jednu moralnu dimenziju. I jeste ovo pitanje i jeste ovaj problem višeslojan. Ima i moralnu, ali ima i pravnu dimenziju. I zato je neophodno da ovo pitanje otvorimo, pokrenemo, bez ikakvog pokušaja lova na vještice, nego da se utvrde činjenice i da se preduzme odgovornost i da se utvrdi u svakom slučaju gdje je došlo do odstupanja od onoga što su ne samo moralni standardi, nego pravna pravila ustanovljena kroz propise naše države. Da se radi o jednom moralnom problemu i koji se svodi na urušavanje standarda jednog društva, pohlepi, gramzivosti, koju su pokazivali pojedini javni funkcioneri, umjesto da im na prvom planu i na prvom mjestu bude javni interes, govori i to što su, osim moći da odlučuju, grabili za sebe privilegovan položaj na svim društvenim poljima. I ne samo što su dobijali javno-pravna ovlašćenja, nego su se grabili i sticali takvu situaciju, takav ekskluzivitet za sebe da u vezi njih prestaju da važe ona pravila i ona mjerila koja važe za sve ostale u društvu. Međutim, ovo je prije svega jedno pravno pitanje, jedan pravni problem. Zašto? Svi dobro znamo da je zakon i svaki drugi propis zapravo osnovni i vrhovni standard i mjera za obavljanje javnih poslova. Niko ne smije dovesti u pitanje zakon i druge propise i niko ne smije biti iznad zakona i drugih propisa i niko ne smije dovesti u pitanje domašaj tih zakona i propisa. Dodjele stanova i stambenih kredita, ne samo što su predstavljali vrhunac antievropske prakse, jer smo čuli jasne poruke iz Evropske unije da takvo nešto tamo ne postoji, ne samo što su bile ismijavanje 60.000 građana Crne Gore koji nemaju riješeno stambeno pitanje, niti vlastiti krov nad glavom. One su predstavljale, te prakse dodjele stanova i stambenih kredita pod povoljnim uslovima, predstavljale su i direktno kršenje propisa, a to je odluka o načinu i kriterijima za rješavanje stambenih potreba funkcionera. Tu je jasno članom 5 propisano, pravo na rješavanje stambene potrebe ima funkcioner koji nema stan, odnosno porodičnu stambenu zgradu u svojini, susvojini ili zajedničkoj svojini. Ili ima stan, odnosno porodičnu stambenu zgradu u svojini, susvojini ili zajedničkoj svojini neodgovarajuće površine. Također ima još jedan eliminatorni uslov koji kaže: funkcioner iz stava 1 ovog člana ima pravo na rješavanje stambene potrebe pod uslovom da njegov bračni drug nema stan ili ima stan neodgovarajuće površine. Dakle, ukoliko njegov bračni drug ima stan, nezavisno kako ga je stekao, ne samo da ga nije stekao putem državnih mehanizama, nego i privatnim putem ako ga je stekao, dakle, ima rješeno stambeno pitanje, drugi bračni drug koji je javni funkcioner, nema pravo na rješavanje stambene potrebe po ovom propisu. Svjedoci smo da su i lica koja su imala dva stana,
kuću i stan, dobijala i treći stan pod povoljnim uslovima. Podsjećanja radi i na ovaj način želim da racionalizujem dalje izlaganje i vi ćete svakako imati priliku da se izjasnite. Mi smo podnijeli amandman, naš poslanički klub, na predlog zakona o budžetu za 2021. godinu i taj amandman je postao sastavni dio člana 16 važećeg zakona o budžetu Crne Gore. Taj amandman jasno kaže da politički funkcioneri više nemaju pravo na rešavanje stambenih potreba na teret budžeta države Crne Gore, prije svega poslanici i članovi vlade. I drugo, da se obrazuje radno tijelo koje će se baviti pitanjima pravne osnovanosti svih odluka i rešenja stambenih komisija vlade Crne Gore iz prethodnog perioda. Naravno, to radno tijelo nije dovoljan mehanizam. Neophodno je i da druge institucije i zaštitnik imovinsko-pravnih interesa i državno tužilaštvo se počnu baviti ovim pitanjem. Pa ipak, na vladi je najveća odgovornost ne na ovoj vladi, nego na vladi kao instituciji, jer su ranije vlade donosile te odluke, pa samim tim i aktuelna vlada ima informacionu prednost i raspolaže tom dokumentacijom, te ima legitimitet da otvori i otpočne ovo pitanje. Stambena korupcija, ne samo što je imala široke razmere, ne samo što predstavlja i moralni i pravni problem o kojem smo govorili, nego je i jedan bila specifičan način da se zarobe institucije. Prije svega su se korumpirali saradnici u vlasti, tako što im se omogućavalo da pribave nešto mimo zakonskih uslova, mimo pravnih procedura i da se na taj način drže u šaci, da ne budu autonomni pojedinci, nego neko ko radi po diktatu onih koji im je omogućio tu privilegiju kakvu nemaju građani Crne Gore. I ovim završavam pitanje, taj naš amandman glasi da više nikad neće politički funkcioneri dobijati stanovi i stambene kredite na teret državnog budžeta i nas zanima implementacija te zakonske odredbe i želimo da se to pitanje otvori i radi pravde i radi legalnosti u Crnoj Gori. Zahvaljujem.